Zašto se mi to trebamo veseliti? Trebamo se veseliti onda kada uspijemo steći Božje zadovoljstvo. I trebamo se radovati kad nas Allah počasti. Kad nas Allah počasti pa izvršimo nešto od obaveza prema njemu. Trebamo se veseliti, braćo, i biti radosni i presretni kad nas Allah počasti pa uspijemo se sačuvati nekih od grijeha koje je Allah dželešanu haramom učinio. To je ono što je prava sreća, kaže Allah dželešanuhu, a ne ono što gomilamo od dunjaluka, jer to prestaje. I to od Allaha dželešanuhu obično udaljuje. Da je doista tako, braćo, to nam potvrđuje Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu. Naime, radi se o Ka'b ibn Maliku, a taj ashab je odustao, odnosno izostao iz jedne bitke na Tebuku. Neopravdano je izostao. On sam pripovijeda, kaže, nikada nisam bio u boljem ekonomskom niti fizičkom stanju od tada, ali me je šejtan malo obmanuo, prevario, pa sam ja bio slabašan imanski i nisam smogao snage dok idem sa Resulullahom da pođem u toj bitci. Kada se vratio Resulullah sallallahu alejhi ve sellem, on je odmah došao i tražio halalu i učinio teobu i ispričao iskreno svoje stanje kako mu je bilo. Resulullah je rekao da čeka. Čekao je 50 dana. Čak je bio izolovan od strane svih muslimana, takav je propis bio. Niko nije smeo sa njim razgovarati. 50 dana je čekao da vidi šta će se s njime desiti. Nakon 50. dana Allah objavljuje ajet u kojima prima njihovu teobu i kaže Resulullahu da su iskreno učinili teobu. Resulullah poziva, upućuje muštulukđije kod njega. Jedan je otišao jašući, a drugi se popeo na nekom brežurku i doviknuo: o Ka'be, muštuluk mi daj, Allah mi se smilovao. Kaže, pa je prvo stigao glas nego ovaj što je otišao jašući. Kada je došao pred Resulullahom sallallahu alejhi ve sellem, znate šta mu je rekao? Upitao ga je Resulullah, odnosno rekao ga Resulullah sallallahu alejhi ve sellem: o Ka'be, raduj se najsrećnijem tvome danu koji je osvanuo tebi od kako te majka rodila. Zašto? Allah ti je primio teobu. Vidite, braćo, kad bi nas neko pitao koji ti je najsrećniji dan u životu, neko bi rekao kad sam se oženio, neko bi rekao kad sam se razveo, a neko bi rekao kad sam dobio fotelju, neko bi rekao kad sam diplomirao, odnosno diplomirali i tako dalje i tako dalje. Neko bi rekao kad sam navršio $4 milion, eura. A vidite šta Resulullah kaže, najsrećniji dan u tvome životu je onaj dan kada ti Allah primi teobu, kada te Allah prihvati, da te očisti, da ti prijeđe preko tvojih grešaka i prestupa. Onaj dan kada ga provedeš cijeli taj dan u pokornosti Allahu dželešanu. Onaj dan kada navečer omrkneš, a ti sagledaš svoje stanje, pa nema grijeha, cijelog dana si se sustezao od grijeha. To je najsrećniji dan u tvome životu. Treba da bude najsrećniji dan u tvome životu. To je prvo značenje, braćo, Bajrama. Dakle, veselje, sreća. Ali samo trebamo razumjeti šta je vjernička sreća, kao što smo napomenuli. Drugo značenje Bajrama, shodno riječi kojom se označava Bajram u arapskom jeziku, a to je riječ Eid. A ona jedno od značenja koje posjeduje jeste i obilazak, zijaret. Ejade je obilaženje, zijarećenje. I vidite, to je također i dio Bajrama, segment Bajrama. Mi se na Bajramu obilazimo, zijaretimo se. Međutim, nažalost, braćo i poštovane sestre, morate priznati i moramo priznati svi da su većina tih naših zijareta u krugovima istomišljenika. Vrlo malo obilazimo one koji ne misle isto kao što i mi mislimo. Zar nije tako? Tako je, braćo. Često puta su ti zijareti po liniji interesa, a ne treba da bude tako. Zar nije upravo to obilaženje koje je u Bajramu u toku ovih Mubarek dana, braćo? Ti zijareti, oni treba da proizvedu jedan potpuno drugi efekt od onoga koji proizvodu kod nas. A to je
da se upoznamo sa svojom braćom svom, sa onom koja misle isto kao mi i mi i sa onom koja ne misle isto kao i mi. Jer verujte mi, braćo, većina problema koje imamo u društvu su zbog našeg nedovoljnog poznavanja. Zbog naših unaprijed donešenih sudova osobama. Ko je dobar, ko je loš, ko je lopov, ko je pošten, ko je munafik, ko je vjernik, ko je nevjernik i tako dalje i tako dalje. A ako bismo se družili i komunicirali i slušali i pokušavali da razumijemo, mnogo bi toga palo u vodu, vidjeli biste i da bi ostale samo prazne priče, da su to izmišljotine. Samim time razlozi našeg razjedinjavanja bi se smanjili, na minimum bi se doveli. Zar to naše posjećivanje ne treba da bude povod i put do naše međusobne ljubavi? Braćo, mi se ne možemo voditi u ime Allaha Đelešanuhu dok se ne upoznamo. Tek kad se upoznamo i vidimo da imamo iste ciljeve, da imamo osobine zajedničke s kojima je Allah zadovoljan, ista nastojanja, tada ćemo moći da se volimo u ime Allaha Đelešanuhu. A ta ljubav, braćo, je nešto što je suština Islama. Suština imana, ako hoćete, i uvjet dženneta. Kaže Resulullah sallallahu alejhi ve sellem u jednom hadisu, braćo, nećete ući u džennet dok ne povjerujete. Nećete vidjeti dženneta dok ne povjerujete. A nećete povjerovati dok šta se ne zavolite. Subhanallah. Nećete vjerovati dok se ne zavolite. Hoćete li da vam kažem nešto što ukoliko budete činili ćete se zavoliti? Širite selam međusobno. Širite selam međusobno. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neka je na tebe mir i spas. U kom smislu? Ti si, neka je na tebe od Allaha svaki hajr. Duplo više nego što je na mene. Ti si od mene miran, siguran. Bezbedan si od mene, brate. To je to. Kada nazovemo jedni drugima selam. Širite selam da bismo se zavoljeli. Zijarite se. Činite zijarete međusobno, posjećujte se kako bismo se zavoljeli. Jer tek kad se zavolimo možemo biti potpuni vjernici, a tek kad budemo vjernici možemo ući u džennet. Šta je sad sa onima, braćo, koji umjesto da šire selam, oni sprečavaju selam, zabranjuju selam, podstiču. Ako ne govorim s tobom, onda i mome drugu, i bratu, i komši, i rođaku, i tetki, i hali. Nemojte s njim da govorite, ja s njim ne govorim. Subhanallah. A Allah kaže, odnosno Resulullah kaže, širite selam da biste se zavoljeli. Uvjet dženneta je ljubav. A ljubav put do nje je selam. A selam sa srca, a ne prazna forma kao što se često dešava danas kod nas. Upravo ti zijareti, braćo, i ta naša međusobna komunikacija, ona vodi nakon te ljubavi čemu? Kad se prvo upoznamo, a nakon toga se zavolimo, nužno iz toga proističe da ćemo biti jedinstveni. Nužno iz toga proističe da ćemo postići taj farz koji je farz svakog pojedinca, svakog muslimana i svake muslimanke. Taj farz bez kojeg, braćo, mahko lik da nam je broj, mi ne značimo ništa, ne vrijedimo ništa, ne možemo učiniti ništa. A kamoli ako nam je broj sićušan kao što nam je. Tek tada ništa nećemo značiti kao što ne značimo, nažalost. Draga moja braćo, zbog toga je upravo, zbog tolike važnosti ovih zijareta, je tolika i nagrada za to posjećivanje u ime Allaha Đelešanuhu. Pogledajte, stoji u hadisu vjerodostojno, da je jedan čovjek krenuo da zijareti svog brata u ime Allaha Đelešanuhu. Kao, evo, što se mi zijariti u toku Bajrama sad ovih dana. Ali nanijetio samo rad Allaha Đelešanuhu. Ne da bi onaj komši nakon toga rekao, ja sam kod tebe došao, ti kod mene nisi, tako počelo prigovaranje, pa on rad toga, eto da ga makne srat, hajde otide 5 minuta, odnosno 2 minuta izađe. Nego rad Allaha otišao da ga obiđe jer ga vodi i ispoštuje Božji propis. Kaže, Allah je poslao meleka da ga presretne u putu. U obliku insani. Hadis vjerodostojan, braćo. Kaže, kada je došao taj melek, pitao ga, kud si pošao, brate? Pošao sam, kaže, da ozijaretim jednog svog brata, upoznali smo se tad zavolio sam ga u ime Allaha Đelešanuhu, pa sam pošao da ga ozijaretim. U tom i tom mjestu.
Kaže, a da nema nekakav drugi razlog osim tog običnog zijareta. Nema, kaže, valjda ništa, ni trgovini, ničega, ali samo želim da ga obiđem u ime Allaha dželle šanuhu jednog jedinog.